Inđijski vodovod bogatiji je za ovo specijalno vozilo pod nazivom VOMA, vozilo predviđeno za odčepljivanje kanalizacije pod visokim pritiskom, i vozilo koje je ovom javno-komunalnom preduzeću vodovod i kanalizacija bilo nedostajuće. Gledajte, ovo je za vodovod odlična vest, ovo je nedostajuće vozilo, specijalno vozilo za odgušivanje kanalizacionih mreža. To vozilo smo nekoliko godina prethodnih stavljali u plan i program, ali nismo imali finansijskih mogućnosti da to rešavamo. Ovo specijalno vozilo isfinansirano je iz budžeta ovog javno-komunalnog preduzeća u iznosu od 31 milion dinara. Vozilo je kupljeno na leasing, učešće je 25%, nešto oko 9 miliona i 500 hiljada dinara. Vozilo je po svim standardima i služit će za odgušivanje kanalizacionih mreža, priključaka i sve ono što postoji i egzistira kao problem u kanalizaciji. Sa vozilom VOMA, inđijski vodovod će biti još praktičniji i usavršeniji za uklanjanje problema vezanim za kanalizaciju, a s obzirom na veliku povećanost investitora, odnosno stanogradnje na teritoriji Inđije, ovo vozilo se ispostavilo kao velika potreba.